Mata Leao, osnovan 2006. godine u Podgorici, prvi je klub brazilske džiu-džice u Crnoj Gori. U pitanju je jedan od najpopularnijih borilačkih sportova u kojem se razlikuju dvije discipline. Tradicionalna disciplina koja je u kimonu, znači koja ima bacanja poluge i gušenja, i modernija varijanta koja je nogi, zove se nogi, znači bez kimona, u kojoj je borba, znači, bez hvatova, koja je brza, dinamična, koja je prilagođenija, na primjer, samoodbrani na ulici, na plaži ili tako nešto, znači, koja nije striktno vezana za kimono i za hvatove, dok ipak najveći ljubitelji ovog sporta ipak zna se da taj primat drži disciplina kimono zbog velikog broja tehnika i manevara koji mogu da se primijene. Ovaj sport omogućava fizički slabijem pojedincu da savlada bilo kojeg protivnika koristeći polugu tijela i pravilnu tehniku. Ne morate da imate neke određene fizičke predispozicije da bi se bavili njime, jer njegove tehnike se prilagođavaju vježbaču. Znači, može, ako ste spori, imaju vrste gardova koje vam pomažu da možete da se borite sa bržim protivnicima, a ukoliko imate dugačke ekstremitete, takođe prilagođavate, znači, jedan univerzalan sport koji upravo možda zbog toga veoma popularan u svijetu, jer svako može da ga prilagodi nekom svom stilu, načinu kretanja, građi. Klub Mata Leao otvoren je za nove članove tokom cijele godine, a svi koji žele da savladaju vještinu mogu im se obratiti putem društvenih mreža ili sajta. Trenutno broji oko 40 članova svih uzrasta, a tokom decenije postojanja okitili su se brojnim medaljama. Istakao bi nedavni nastup na Toronto Openu u Kanadi. Također smo nastupali na München Openu, u Firenci, na Italiji Openu i na mnogim turnirima širom Balkana. Imali smo prvake Evrope, Srđan Bošković je osvojio, znači, zlatnu medalju u Rimu. Također moja bronza, bronza Marka Jokmanovića, mnoge zaista medalje sa evropskih kupova koje su značajne, i naravno je prve, da kažemo, prekookeanske medalje koje su bile na Toronto Openu. Povodom 10 godina postojanja kluba, u subotu 19. novembra u sali gimnazije Slobodan Škerović bit će održano i prvo takmičenje u ovom sportu kod nas. Očekujemo solidan odziv takmičara, s obzirom da je prvo takmičenje. Posebno nam je čast što imamo veliki odziv takmičara sa strane, znači tri ekipe iz Makedonije, dvije ekipe iz Bosne i Hercegovine, četiri ekipe iz Hrvatske. Očekujemo također prijave naših kolega iz Srbije, Rumune, Grke i Italijane. Organizatori obećavaju dobre borbe i velika imena džiu-džice, a nadaju se da će se takmičenja i u buduće organizovati u Crnoj Gori.